Nacionalni plan akcije za decu je donesen 2003. godine, koliko se ja sećam, i ubrzo posle toga je UNICEF pokrenuo akciju da se u lokalnim samoupravama izrade lokalni planovi akcije za decu i mi smo to uradili negde 2004. i tokom 2005. godine za period od 2005. do 2010. godine, a vrlo brzo i u budžetu za 2006. godinu formirali budžetsku liniju iz koje smo tada prvi put neke mere koje su bile zacrtane u tom lokalnom planu akcije za decu finansirali. Krajem 2012. godine pristupili smo izradi novog revidiranog plana lokalne akcije za decu za period 2013. i 2017. godine, a posle toga je urađen još jedan u skorijem periodu za period od 2019. do 2024. na osnovu koga smo izabrali i mere, i indikatore i aktivnosti koje se između ostalog finansiraju i na ovom konkursu. Grad Pirot je kontinuirano sprovodi aktivnosti sa ciljem poboljšanja položaja dece u svim oblastima njihovog života, a raspisivanje javnog poziva za ove mere je počelo 2006. godine. Dakle, ovo je 16. godina kako se potpisuju ugovori o finansiranju projekata sredstvima iz budžeta grada. Kao što je Milica rekla, ove godine je 22 projekata pristiglo na prijavu, od toga su 18 finansijski podržani, iz ove aktivnosti smo izdvojili 2,5 miliona dinara. Dosta je zanimljivije sledeće da se kaže, da je u periodu 2006. do 2020. godine ukupan broj podržanih projekata za realizaciju LPA za decu Pirota 267 projekata, da je po nekim našim procenama bilo preko 400 nosioca projekata koji su angažovani na realizaciji podržanih projekata, da je angažovano na 1000 dece koje su učestvovali na različite načine i nastavnog osoblja, vaspitača, stručnjaka iz raznih i drugih oblasti koji su učestvovali u realizaciji svih ovih aktivnosti. Pored toga, čisto da podsjetimo da osim za javni konkurs za koji izdvojamo 2,5 miliona dinara, izdvojamo novac za van telesnu oplodnju 2 miliona i 600.000 dinara, novčanu pomoć za lečenje dece uzrasta do 18 godine za intervencije koje nisu u sistemu zdravstvene zaštite 1 miliona i 600.000 dinara, pomoć deci bez roditeljskog staranja što ćemo sutra dodeliti tradicionalno pred Vaskrs za svaku porodicu koja se brine o deci koja je bez roditeljskog staranja po 15.000 dinara po detetu, izdvojimo 540.000 dinara, jednokratna novčana pomoć deci koje polaze u prvi razred osnovne škole, koji su korisnici dečijeg dodatka 1 miliona 300.000 dinara, roditeljski dodatak za prvo dete, novčana pomoć za nezaposlene majke, novčana pomoć za treće dete u porodici, novčana pomoć za samohrane roditelje, novčana pomoć za novorođeno dete čiji roditelji žive na selu, užina za treće dete i decu korisnika socijalne pomoći osnovnoškolskog uzrasta, studentske i sportske stipendije, besplatan boravak za decu u vrtiću za treće dete, za decu bez roditeljskog staranja, za decu sa smetnjama u razvoju, za decu koje žive na selu, finansiranje prevoza učenika srednjih škola, projekat podrške prvacima i podsticaj najboljim učenicima i projekat nagrade učenicima koji su osvojili jedno od dva tri mesta na republičkim takmičenjima. Dakle, za sve ove mere, grad Pirot izdvaja preko 60 miliona dinara godišnje i ja se zahvaljujem svima koji učestvuju u realizaciji ovih aktivnosti. Od vas koji ste konkurisali na projektima, do naravno dece koje će učestvovati u ovim projektima, do komisije koja je vodovala ove projekte i naravno do našeg odeljenja gde je šef Nadica Adamović koja administrira svim ovim pravima. I pozivam naravno što je moguće više dece da se uključu u ove aktivnosti, a i druge institucije koje mogu da pomogu decu. Zahvaljujem se i vama medijima, naravno, koji promovišete ovo pravo, koje brinete takođe o pravima deteta i koji pratite aktivnosti nevladinih organizacija koje sprovode ove projekte i na taj način ih promovišete i dajete primere dobre prakse da se druge institucije i nevladine organizacije uključe u ove aktivnosti.